U Rusiji je započeo rad na modernizaciji radara tipa Voronjež do nivoa najnovije Jahrome. Ova vest je bila skoro nezapažena i nije izazvala veliko interesovanje. Međutim, radi se o ozbiljnom prelasku na sistem za upozorenje o raketnom napadu na kvalitativno novi nivo koji će našoj komandi obezbediti još jedan dragoceni minut u slučaju početka nuklearnog rata. O ruskim radarskim sistemima za upozorenja o raketnim napadima Voronjež već smo detaljno govorili. Do 2023. godine planira se posjedovanje 10 ovakvih aktivnih objekata i sudeći po tome što je 8 od tih 10 već aktivno, a 2 su u izgradnji, planovi će biti realizovani. Do 2025. godine sistem će biti dopunjen stanicama Voronjež DM u decimetarskom dijapazonu, a do 2027. godine će se završiti opremanje objekata kompleksima sa dijapazonom od santimetra, koji navode protivrakete. Smatra se da će zadatak da se obezbedi pouzdani kontinuitet perimetra osmatranja i ranog otkrivanja ciljeva biti potpuno izvršen. Međutim, pojavila se Jahroma i planovi su se promenili. Ako maksimalno pojednostavimo, radarska stanica Jahroma je Voronjež u maksimumu. Umesto 6000 km daljine osmatranja, on obezbeđuje 8000. Pritom on omogućava da se odjednom reše svi zadaci osmatranja, praćenja, otkrivanja cilja i navođenja ne sa 3 uzajamno povezana kompleksa različitog dijapazona kao na Voronježu, već sa jedne iste emitujuće radarske mreže, koja uz to za svoj rad troši 4-5 puta manje električne energije. Kao što smo već govorili, planirana je izgradnja 2 Jahrome. Izgradnja prve na Krimu već je pri kraju, izgradnja druge je počela na Dalekom istoku. Što se tiče sektora osmatranja, ona će biti kao odraz u ogledalu u odnosu na Krimsku, samo na drugoj strani od Barencovog mora preko Tihog okeana do Adenskog zaliva. Time će Jahrome suštinski dopuniti taktičko-tehničke mogućnosti svih Voronježa, tako što će preuzeti kontrolu nad celom površinom planete i obezbediti komandi otprilike 3 najdragocenija moguća dodatna minuta za donošenje i realizaciju odluke u slučaju napada na Zemlju. Ako je ta Jahroma tako dobra, zašto se ne bi na nju prebacio ceo sistem upozorenja o raketnom napadu Rusije? Ruski inženjeri su smislili kako da se to uradi brzo i ekonomično, a da se pri tome ne otpisuju Voronježi, koji su veoma upotrebljivi. U procesu izgradnje radarskog sistema na Krimu, stručnjaci RTI sistema došli su do zaključka da je moguća relativno jednostavna i jeftina modernizacija kako Voronježa u izgradnji, tako i onih koji su već u upotrebi do nivoa tehničkih parametara Jahrome. Drugim rečima, umesto da se bazni Voronježi dopunjuju kompleksima dijapazona decimetar i centimetar, što bi po planu trajalo još oko 5 godina, već negde do kraja 2025. godine biće moguće podići njihov nivo do nivoa Jahrome. Prema rečima eksperata, to će obezbediti još oko 1 dragoceni minut za donošenje odluke u slučaju početka nuklearnog rata.